Više od godinu dana, kako su odbornici Skupštine opštine Pljevlja usvojili izmjene statuta opštine, kojim je predviđeno da se umjesto 20. novembra dan opštine Pljevlja obilježava 27. oktobra. Konstatujem da je Skupština sa 19 glasova za, 9 glasova protiv i jednim uzdržanim glasom utvrdila nacrt izmjena i dopuna statuta opštine Pljevlja. Izmjene su upućene vladi, ali ni godinu dana kasnije odluke vlade po ovom pitanju nema. Zato smo pitali Ministarstvo javne uprave, postavili smo im obično novinarsko pitanje. U odgovoru na novinarsko pitanje šta je sa zahtjevom opštine Pljevlja za saglasnost za promjenu statuta opštine i Ministarstva javne uprave su odgovorili. Ministarstvo javne uprave obavijestilo je predsjednicu Skupštine opštine Pljevlja da se nijesu stekle pretpostavke za razmatranje predmetnog zahtjeva od strane vlade Crne Gore iz razloga što u procesu donošenja odluke nije ispoštovana procedura propisana zakonom i statutom opštine Pljevlja i poslovnikom o radu Skupštine opštine Pljevlja. U dopisu od 28. oktobra ove godine se kaže: Skupština opštine Pljevlja je dostavila Ministarstvu javne uprave odluku o utvrđenom nacrtu izmjena i dopuna statuta opštine Pljevlja sa obrazloženjem i propratnom dokumentacijom, kojom se mijenja datum praznika opštine Pljevlja radi davanja saglasnosti od strane vlade Crne Gore. Ministarstvo javne uprave, aktom broj 01-016-23-4531/2, tražilo je dopunu dokumentacije na način da se dostavi. Pod 1. Odluka sa obrazloženjem, sve akte koji su pratili donošenje predmetne odluke, akte predlagača odluke, RIA obrazac i odluke i druge akte koje su u vezi sa predmetnom odlukom doneti na svim radnim tijelima Skupštine opštine, kao i sve relevantne akte koji su sačinjeni u postupku donošenja odluke. Sve relevantne akte koji ukazuju na potrebu da se izvrši promjena praznika opštine, kao i akte o istorijskim događajima koji su predlagača opredijelili da predloži da praznik opštine Pljevlja bude 27. oktobar. Ministarstvo javne uprave u dopuni dokumentacije nije dostavljen RIA obrazac, izvještaj sprovedene javne rasprave, akti državnih institucija Crne Gore o događajima koji su predijelili predlagača da praznik opštine Pljevlja bude 27. oktobar. Također, iz dostavljene dokumentacije proizilazi da je Odbor za statut i propise razmatrao predlog odluke o izmjenama i dopunama nacrta statuta opštine Pljevlja, te da je sa 2 glasa za i 3 glasa protiv utvrdio da se odluka o izmjenama i dopunama nacrta statuta opštine Pljevlja ne uvrsti u dnevni red zbog nepostojanja pravnog osnova za njeno donošenje.